Siniša će nam reći u dve reči je predstaviti, ja ću reći o kome reči. Ona je jedna od najmlađih, jedine igre u Srbiji i zove se Bojana Milenković. I ova devojka je igrala u Srbiji do ove godine, ali igranje u reprezentaciji je našlo, igranje u reprezentaciji je pronašla inostrani angažman. Zove se Teodora Pušić. Zbog problema sa vratom nije imala priliku da igra baš mnogo, ali njeno vreme tek dolazi, ali njen vrat je bio dovoljno spreman da primi medalju. Bianca Buša. Devojka koja obožava da igra, mogli bi reći da je dancing queen, s obzirom da voli da igra i da je postala kraljica osvajanjem zlatne evropske medalje. Mina Popović. Dobila je dres Maja Ognjenovića brojem 10. Rekla je da je to ništa ne opterećuje i igrala je baš tako. Slađana Mirković. Iz košarkaške porodice. Brat i sestra su joj bili uspešni, pa je ona rešila da krene njihovim stopama. Ana Bjelica. Do pre pet meseci igrala je na poziciji primača servisa i vrlo rado je prihvatila ulogu libera. Po mnogima je i bila najbolji libero evropskog prvenstva. Jelena Blagojević. Za ovu devojku su rekli da čak i da nema neke velike kvalitete, a ima ogromne kvalitete zbog njenoj pozitivne atmosfere, uvijek treba imati u ekipi. Tijana Malešević. Nekada je ova devojka bila ćerka slavnog oca, a danas je njen otac Jovana Stevanović. Njen otac je ponosan na nju. Mozak ekipe. Jedan od vlasnika čuvenog kafića kod Raše i Boše ovih desetak dana gde je bila sjajna atmosfera. Bojana Živković. Najbolji bloker evropskog prvenstva. Stefana Veljković. Kada je pre par godina došla u reprezentaciju i odigrala svoje prve utakmice, selektor Terzić je rekao: sve što polomiš prilikom smečeva, sama ćeš da platiš. Brankica Mihajlović. O ovim devojkama je bilo dosta reći, o sledećoj samo nekoliko slova. MVP. Tijana Bošković. MVP. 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 MVP.
čovjek za koga su vezane sve medalje u ženskoj odbojci. Zoran Terzić. Teška povreda samo mjesec dana pre početka evropskog prvenstva nije sprečila da ima žarku želju da igra. Oporavila se, onaj drugi deo vlasništva onog čuvenog kafića kod Raše i Boše. Ona je pravi kapiten ove reprezentacije. Kapiten Milena Rašić.